Protest građana povodom godišnjice ubistva Olivera Ivanovića zakazan za sutra u Beogradu. Na stovarištima i pijacama u Šapcu nema nestašice ogreva. Cene su u rangu prošlogodišnjih. Vaterpolisti Šapca sutra od 20 časova sa Dubrovačkim Jugom igraju utakmicu 10. kola regionalne A1 lige. U Šapcu sutra umereno oblačno uz sunčane intervale, temperatura od -1 do +8 stepeni. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. Protest građana povodom godišnjice ubistva Olivera Ivanovića zakazane je za sutra u Beogradu. Poslednji veliki intervju lider Srba sa Kosova dao je za televiziju Šabac krajem 2017. godine, gostujući u emisiji Podrinjske specijal autora Hanibala Kovača i Dragana Karalazića Bradoksa. Zaista mi je sada eto teško da zamislim da tog čoveka više nema, jer sam ga upoznao i zaista jedan od najboljih ljudi, inače ne samo političara, kao političara svi znamo koliko je bio značajan za Srbe na Kosovu i tako dalje, i da je verovatno zbog toga i ubijen. U ostalom, kad bude ubijen političar, to je uvek političko ubistvo. Ja se nadam da će sutra zaista mnogo ljudi doći u tu šetnju i praktično pomen za Olivera Ivanovića, da mu se na neki način oda počast i da se postavi pitanje ko je odgovoran za njegovo ubistvo. Pa sad, da li ćemo taj odgovor dobiti, to ćemo videti, ali je važno da bude mnogo ljudi i da prosto se Oliver Ivanović ne zaboravi. Sećanje na Olivera Ivanovića i uz deo izjave za vesti televizije Šabac, kada je između ostalo govorio o rešenju pitanja Kosova. Jedini način je da se po pitanju Kosova ne žuri, jer svako brzo rešenje će svakako doneti lošiju situaciju nego što je ova sadašnja. Zato sam i predlagao da se po kiparskom modelu rešava ovaj problem umesto nekog brzog rešenja, ishitrenog rešenja, zato što rešenja koje nam nameću stranci. Oni žele da ovaj problem reše, ali Srbi sa Kosova žele da ostanu u sastavu Srbije i na najbolji i najjači mogući način, jer nam je prisustvo preko zdravstva i školstva u ovom trenutku jedina zapravo veza sa Srbijom. Svoj život ste posvetili tome? Kasno mi je da se menjam. Rođen sam tamo, porastao tamo i prosto mislim da se ni na kom drugom mestu ne bi osjećao kao u svom gradu. Mitrovica je moj grad i ja se za taj grad borim od 99. godine na malo drugačiji način nego pre toga. Pre toga sam koristio sport i druge nekakve svoje sposobnosti. Ja od 99. godine se bavim politikom, pokušavajući da objasnim šta je to zapravo srpski problem na Kosovu i šta je to interes Srba i zbog čega mi moramo sve da ubedimo da nam se mora naći neko pravednije rešenje. Ovo što danas imamo, to je rešenje koje odgovara samo Albancima. Razlog za niske prinose u pčelarstvu često je loš kvalitet matice, a retko ko u svojoj svakodnevnoj praksi njoj pridaje tu važnost. Istakao je Ferit Velagić, profesionalni pčelar iz Tuzle, prilikom posete Šapcu. Naglasio je značaj edukacija za pčelare. Pčelarima treba otvoriti oči da vide kako to možda može bolje. Znači, moj je stav, treba otići na kraj svijeta da se čuje jedna pozitivna rečenica iz bilo koje oblasti, pa i iz pčelarstva. Tako se napreduje i to je praktično ovo vrijeme za ovakva predavanja, druženja, razmjena mišljenja, razmjena iskustava i sve ono što vodi napretku našeg pčelarstva. Jer pčele ne znaju za granice, pčele lete i preko Drine i tamo i ovamo. I cilj nam je svim nama. Ja kao profesionalac koji živim od pčela, ja i moja porodica, cilj nam je da svake godine imamo što bolje rezultate, da ostvarimo što bolje prinose, što bolji kvalitet na prvom mjestu. Na stovarištima i pijacama u Šapcu nema nestašice ogreva. Cene su u rangu prošlogodišnjih i ništa se drastično nije menjalo. Kako smo saznali, potražnja nije velika, te je i ponuda u skladu sa tim. Iako je ova zima bila prosečna što se tiče temperature, sredina januara jeste period kada se dokupljuje ogrev. Mi smo proveravali koje su cene i da li ogreva ima dovoljno.
Ugalj Pljevlja košta 13.000 dinara, Banovići 14, Dunavac 9.000, a Sirova Kolubara 18.000 dinara. Nije velika ponuda drva, a kako prodavci kažu, ni potražnja, te metar kubni drva košta oko 5.000 dinara. Cene su standardne koje su bile i tokom godine. Što se tiče ovih ugljeva, ima ih dovoljno. Jedina nestašica koja je trenutno, to je sušeni ugalj Kolubara, kojeg ne dolazi, jednostavno nisu nam isporučene decembarske količine, tako da nemamo uglja sušene Kolubare, jedino to što nedostaje trenutno. U rudnicima su neke vrste uglja poskupele, ali te cene neće se odraziti na cene za krajnje kupce. Kupuje se najviše tu najjeftiniji ugalj i kupuju se manje količine, kupuje se tona, ko kupi 2 tone, to je već nešto ovako ozbiljnije, tako da kao i svake godine standardno. Meteorolozi za kraj januara najavljuju novi ledeni talas, te treba iskoristiti trenutno lepo vreme da se dokupi ogrev. Zbog nemarnih građana koji vreo žari pepeo odlažu u kontejnere, danas je ponovo zapaljen kontejner u ulici Miloša Pocrca. Ovo se već treći put dešava u toj ulici, iako postoje kante namenjene za odlaganje pepela. Također došlo je i do paljenja vozila JKP Stari grad, dok se odnosilo smeće iz Majura i samo srećom i pribranosti vozača sprečena je veća šteta. Nažalost, došlo ponovo do paljenja jednog našeg kontejnera koji smo gasili pre nekih 15 minuta. To nije prvi slučaj, kao što znate, bilo je u Masarku već izgorele i ovaj dole na početku Miloša Pocrca je također oštećena 2 komada. Također smo imali danas slučaj u Majuru gdje je naše vozilo prilikom kupljenja smeća pokupilo verovatno vrući žar ili pepeo, šta je već iz seoskih domaćinstva, tako da je prilikom transporta do transfer stanice došlo do paljenja vozila, tako da smo samo u pribranosti vozača i ekipe koja radi na tom vozilu uspjeli na vrijeme da to vozilo ispraznimo na platovu transfer stanice da bi spriječili veću, da kažemo, tragediju, odnosno paljenje kompletnog vozila. Pa bi ovog puta apelovali na građane da obrate pažnju, da ih zamolim ako i kako moguće, da ne bacaju pepeo u kontejnere, pošto u većini kontejnera znaju se tačno punkte gdje imamo onu metalnu burad koja služi za odlaganje tog pepela. Također i u kućno smeće koje je prikriveno kada se kupi iz svakodnevnih reonima može doći do velike štete i opasnosti po ljude i po vozila komunalnog preduzeća. Policija u Šapcu zaplenila je oko 1,1 tonu duvana u listu, 52 bale sušenog duvana u listu i mašina za rezanje duvana sa noževima. Pronađeni su u domaćinstvu osumnjičenog u okolini Krupnja u dvorištu, sakriveni u balama sena. Po nalogu nadležnog tužilaštva krivična prijava biće podneta protiv 56-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena trgovina. Procjenjuje se da je izvršenjem ovog krivičnog dela kroz neobračunatu i neuplaćenu akcizu i porez na dodatu vrijednost, budžet Republike Srbije oštećen za više od 5,5 miliona dinara. Apoteka u srcu grada. Pametan stan, da živiš san. Centar 5. Stvarajmo zajedno. Set. Apoteka u srcu grada. Kada prođu Božić i Nova godina, veliko je pitanje onih koji nemaju dvorište šta uraditi sa novogodišnjom jelkom. Za jelke sa busenom, Evropski centar za ekologiju organizuje akciju udomljavanje jelke. Besplatno posle poziva dolaze na adresu i jelku odnose u Jevremovac, gdje će biti zasađene u ekološko-edukativnom centru. Evropski centar za ekologiju je kao i svake godine pozvao naše sugrađane da sve jelke sa busenom i korenom ponovo zasade, jer to je način da sačuvamo naše šumovite predele. Mi smo ove godine malo napredili tu akciju, nazvali smo ju udomljavanje novogodišnjih jelki i svi mogu da nam se jave preko naše Facebook stranice Evropski centar za ekologiju, da nam daju adresu i vreme kada možemo doći po njihovu jelku sa busenom i korenom i mi ćemo je posaditi u našem novo osnovanom ekološko-edukativnom centru Jevremovac i omogućiti da nastavi svoj život, da nastavi da proizvodi kiseonik i ulepšava ovaj naš grad.
U organizaciji Komisije Šabačkog Crvenog krsta za okupljanje dobrovoljnih davalaca krvi sutra je nova redovna akcija sredom u Kulturnom centru, gdje će ekipa Instituta za transfuziju krvi raditi od 10 do 16 časova. Iz Crvenog krsta pozivaju sugrađane da uzmu učešće u akciji. Javno komunalno preduzeće Stari grad sutra će ambalažni selektovni otpad unositi iz Slepčevića, Dumaništa, Skrađana, Zminjaka i Petlovače. Komunalni otpad prema rasporedu biće odnošen sa područja Mačanskog, Pričinovića, Ševarica, Sinoševića, Nakučana i Zablaća. Vaterpolisti Šapca sutra od 20 časova sa Dubrovačkim Jugom igraju utakmicu 10. kola regionalne A1 lige. Ovo je prva utakmica u 2019. godini na domaćem bazenu i kao i uvek očekuju se prepune tribine. Trenutno trećeplasirana ekipa Juga, četvorostruki je prvak Evrope i branilac titule regionalne lige. Trenutno nastupaju u Ligi šampiona gde su lideri grupe sa maksimalnim učinkom. Veliko iznenađenje bio je poraz od Crvene zvezde u prošlom kolu. Šabački delfini nakon poraza u Splitu od Mornara na poziciji 7. se nalaze na listi. Sutrašnja utakmica prilika je za navijače da pozdrave osvajača Kupa Srbije i prvi trofej u klubskoj istoriji kada je u pitanju najmasovnije takmičenje. Jedan od 5 miliona u Šapcu. Petak, 18. januar u 18 sati ispred stare robne kuće. Ravnopravnost u medijima, otkrivanje počinilaca političkih atentata, ostavka ministra policije, jasan plan o Kosovu. Stop nasilju, 1 od 5 miliona u Šapcu. Petak, 18. januar u 18 sati ispred stare robne kuće. U spomen na Olivera Ivanovića, sreda, 16. januar u 18 sati na platou. Direktan prenos na televiziji Šabac i na našem YouTube kanalu. Ako niste na protestu, budite uz vašu televiziju Šabac. U Šapcu sutra umereno oblačno uz sunčane intervale, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. Iznad većeg dela Evrope biće oblačno sa kišom i snegom, dok se na istoku Mediterana očekuju pljuskovi sa grmljavinom. Na jugu kontinenta očekuje se sunčano. Najhladnije biće na istoku Evrope, najtoplije na jugu Portugalije. Na Balkanskom poluostrvu sunčano, dok se u delovima centralnog i istočnog Balkana ponegde očekuje sneg. U Srbiji je promenjivo oblačno. Nakon susnežice i snega, tokom prepodneva u severnim, centralnim i istočnim predelima, posle podne u svim predelima očekuje se razvedravanje. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar, u jutarnjim časovima pojačan. Minimalna temperatura od -10 na jugu do 1 stepen na severu zemlje, maksimalna dnevna od 3 do 9 stepeni. U Šapcu umereno oblačno, u sunčane intervale. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 8 stepeni. U četvrtak sunčano. U petak pretežno sunčano. U subotu oblačno sa susnežicom. U nedelju magla. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. Još jednom, najvažnije vesti dana. Proces građana povodom godišnjice ubistva Olivera Ivanovića zakazan za sutra u Beogradu. Na stovarištima i pijacama u Šapcu nema nestašice ogreva. Cene su u rangu prošlogodišnjih. Vaterpolisti Šapca sutra od 20 časova sa Dubrovačkim Jugom igraju utakmicu 10. kola regionalne A1 lige. U Šapcu sutra umereno oblačno uz sunčane intervale. Temperatura od -1 do +8 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.